Prema podacima Zavoda za statistiku, godišnje gubimo oko 450 školaraca. To znači da svake godine imamo 25 odjeljenja manje samo po tom osnovu. Dodatno poražavajuća činjenica je da sve više osnovaca odlazi u inostranstvo. To potvrđuje da mlađi ljudi, odnosno buduća aktivna radna snaga, nezaustavljivo odlazi, što bi trebao biti crveni alarm nadležnim institucijama. Zato je potrebno ponuditi konkretna rješenja koja bi zadržala i školarce i roditelje na ovim prostorima. Problemi su na više nivoa i treba ih rješavati, ne govoriti sutra ćemo, nego odmah danas početi. Trebalo je to raditi i prethodnih 20 godina. Mladi ljudi moraju imati posao, moraju imati dobar i dobro plaćen posao, na tome sindikat apsolutno insistira. Moraju imati određenu sigurnost u svakom pogledu, i u pogledu zdravstva, i porodice, i dobijanja stana, odnosno kupovine stana, kuće. Brojni su razlozi za odlazak, poručuju građani. Od političke situacije, socijalne sigurnosti, obrazovnog sistema do ekonomskog stanja i države i pojedinca. Ako se ne pruže bolji uslovi za mlade ljude, da će većina porodica otići odavde, čitavih, kamo li mladih ljudi, jer i fakulteti i škole svi imaju bolje uslove vani. Ljudi ne bi išli da tamo nisu bolji uslovi za život i bolje plate i sve. Tako da ako ljudima to treba, onda nemam ništa protiv toga. Mislim, žalosno je to, ali eto. Moraju kad nema ovdje posla. Šta će? Imam i ja djecu, moji rade u Njemačkoj. Republički zavod za statistiku napravio je presjek stanja u osnovnim školama poredeći školsku 2014-15 i 2019-20 godinu. Rezultat je pokazao da je manje i učenika i nastavnika, ali i škola. Presjek stanja u osnovnim školama u Republici Srpskoj. Školsku 2014-2015 godinu ukupno je pohađalo 95.223 osnovca. 2019-2020 ukupno je pohađalo 87.956 osnovaca. Broj prvačića upisanih 2014. godine bio je 10.550, a 2019. godine 9.421. Broj škola u 2014-15. godini bio je 696, a 2019-20. 663. Broj nastavnika u 2014-2015. godini bio je 8.148, a 2019-20. 8.134. U periodu od septembra 2018. do septembra 2019. godine Republika Srpska ostala je bez 658 učenika jer su njihovi roditelji odlučili da odu u inostranstvo. Epidemija virusa korona privremeno je na margine društva potisnula priču o masovnom odlasku stanovništva iz zemlje. Ipak demografi kažu da problem odseljavanja iz BiH, nažalost, neće nestati i da će odlasci biti možda i masovniji nakon korona. Odseljavanje sa ovog prostora izuzetno intenzivno, da su strukture sve nepovoljnije, dakle i da imamo sve izraženije udjele starog stanovništva, da ćemo imati ozbiljne probleme u budućnosti da se obezbedi radna snaga na ovom terenu i da ćemo imati probleme i u penzionom i u zdravstvenom i u svakom drugom smislu da ovo društvo na ovom prostoru funkcioniše. Dakle, sva ta priča o nekom napretku, nekakvim uspjesima vlasti na bilo kojem nivou, pašće u vodu onda kad se podvuče crta i vidi kako je stvarno stanje u tom pogledu. Preciznih podataka o broju građana koji su napustili BiH i Republiku Srpsku posljednjih godina nema. Demografi upozoravaju da je Srpsku svake godine napuštalo između 17 i 30 hiljada stanovnika, te da je zaključno sa 2019. godinom otišlo preko 400 hiljada ljudi.